Dobar dan, dragi osmaši, dobrodošli u našu učionicu matematike. Danas ćemo pokazati kako zbrajamo vektore. Vektore možemo zbrajati na dva načina. Prvo pravilo je pravilo trokuta ili nastavljanja, a drugo pravilo je pravilo paralela. Ako imamo dva vektora koje ćemo značiti sa A i sa B, koji su postavljeni tako da je početak vektora B postavljen u kraj vektora A, vektore ćemo zbrojiti vrlo jednostavno. Početak vektora A spajamo s krajem vektora B i novonastali vektor nam je njihov zbroj. Što se tiče pravila paralelograma. U paralelogramu ćemo zbrajati sljedeće. Dakle, ako su dva vektora postavljena tako da imaju zajedničku početnu točku, da bi ih zbrojili, moramo napraviti sljedeće. Kroz vrh vektora B povući ćemo paralelan pravac s vektorom A. Isto tako, kroz kraj, odnosno kroz vrh vektora A povući ćemo paralelan pravac s vektorom B. Ono što smo dobili je paralelogram. Što je rezultat zbrajanja ova dva vektora A plus B? Njega ćemo dobiti tako da zajedničku početnu točku spojimo sa sjecištem naših paralelnog pravaca. I ova zapravo dijagonala paralelograma, to je naš zbroj vektora A plus B. Kako ćemo zbrojati dva vektora pravilom trokuta ako se vektor B ne nastavlja na vektor A? Ono što moramo prvo napraviti je paralelno sa vektorom B kroz vrh vektora A povući krajnji pravac. Zatim, šestarom prevrsimo duljinu, odnosno iznos vektora B, na taj polupravac, stavljajući ga u vrh vektora A i ocrtavamo si na tom polupravcu oznaku šestarom. Ta oznaka predstavlja završetak vektora B i gdje ćemo staviti strijelicu. Dakle, sada smo prenijeli vektor B. A sada kad su nam vektor A i vektor B povezani, znamo kako ćemo dobiti rezultat njihovog zbroja, a to je da ćemo početak vektora A spojiti s krajem vektora B. I znači, novo nastavni vektor je njihov zbroj, odnosno zbroj vektora A plus B. Isto nam vrijedi i pri pravilu paralelograma. Dakle, vektor B ćemo nanijeti na početak vektora A tako što ćemo povući pravac paralelan s vektorom B kroz početak i početnu točku vektora A. Ponovno, šestarom nanosimo duljinu vektora B na naš polupravac. Stavimo strijelicu, to nam je vektor B. I sada, kako smo i ranije pravilno paralelograma, zbrajamo ta dva vektora, uzimamo naše trokute, paralelno s pravcem A kroz vrh vektora B vučemo pravac, odnosno polupravac, i isto tako paralelno s vektorom B kroz vrh vektora A vučemo drugi pravac ili polupravac. I rekli smo, njihovu zajedničku početnu točku spajamo sa sjecištem pravaca koji smo nacrtali.
Što ako trebamo zbrojiti više od dva vektora? Na primjer, 3, 4 ili 5. Imamo 3 vektora nacrtana. Vektor A, vektor B i vektor C. Kako ćemo ih zbrojiti? Više od dva vektora zbrojimo na sljedeći način. A to je nizanje. Nižemo tako da ćemo vektor B prenijeti na kraj vektora A. Vektor C ćemo prenijeti na kraj vektora B. Pa krenimo s vektorom B. Znamo kako to radimo. Vučemo paralelni pravac s vektorom B kroz kraj vektora A. Šestarom prenosimo duljinu vektora B. Na taj pravac koji smo nacrtali. Znači ovo nam je vektor B. Ovaj dio se možemo obrisati, iako nam ne smeta. Zatim, vektor C ćemo prenijeti na vrh vektora B. Odnosno na kraj vektora B. Ponovno, paralelno s vektorom C, vučem pravac iz B. Šestorom prenosimo duljinu vektora C. Na taj pravac. I što nam je rezultat? Zbrojimo ta tri vektora. Rezultat zbrajanja ta tri vektora će nam biti vektor koji će imati početak, odnosno početnu točku u početnoj točki prvog vektora, a završnu točku u završnoj točki zadnjeg vektora, odnosno u krajnjoj točki zadnjeg vektora. Znači početak prvog spajamo s završetkom zadnjeg vektora. I ovaj naš vektor, to nam zbroji A plus B plus C, na tri vektora. Da smo imali četvrti, najbolji četvrti, bi spojili početak prvog sa krajem četvrtog i tako dalje. Ovo ovdje to nam je primjer. Deveti naši učenika. Deveti krajnji vektor. Koji je tako trebamo zbrojiti par vektora. Odnosno, trebamo zbrojiti vektor AB i vektor AC. Što nam je vektor AB? To nam je ovaj vektor, dakle vektor koji ima početnu točku A i završnu točku B. Vektor SD, točka S je inače sjedište dijagonala našeg pravokutnika. Dakle, vektor SD je vektor koji počinje u točki S i završava u točki D. Ono što možemo primijetiti je da vektor AB i vektor SD nemaju zajedničkih točaka, pa ih ne možemo zbrajati niti pravilom trokuta, a niti pravilom para. No, ono što mi znamo je sljedeće. Vektor BS i vektor SD leže na istom pravacu. Znamo da se dijagonale pravokutnika raspolavljaju, što znači da je ovaj dio i ovaj dio jednako dug, odnosno da su iznosi vektora BS i vektora SD isti. I treće što znamo, znamo da su vektori BS i SD iste orijentacije, jer su oba okrenuta prema ovdje, a leže na istom pravcu. Što znači da su vektori BS i SD međusobno jednaki. Pa ćemo mi umjesto vektora SD moći zapisati da je on isti što je vektor BS. Dakle, to će nam biti vektor AB plus vektor BS. Sada pogledamo ta dva vektora, vektor AB i vektor BS. Vidimo da se vektor BS nastavlja na vektor AB, a znamo da je to onda zbrajanje po pravilu trokuta. Gdje će rezultat biti vektor koji ima početak u početnoj točki prvog vektora, a to nam je točka A, a završetak u završnoj, odnosno krajnjoj točki drugog vektora, a to nam je točka S. Znači rezultat našeg zbrajanja je vektor AS.
Idemo na podzadatak D. Vektor AS i D pronađemo. AS počinje u točki A, završava u točki S. Vektor DS počinje u točki D, završava u točki S. Ono što možemo vidjeti da ta dva vektora imaju zajednički završetak. Ali nijedno pravilo za zbrajanje ne spominje zajednički završetak. No opet, slično kao i u zadatku A. Ako promotrimo vektor SD, leži na istom pravcu kao vektor DS. Znači kolinearni su. Vektor DS i SB imaju istu duljinu. Dakle, imaju isti iznos. I vektor DS i SB su isto orijentirani, oba su orijentirana prema ovdje. Znači, isti su. To nam znači da mi umjesto vektora DS možemo pisati vektor SB. Pa idemo. AS plus SB. To je jednako čemu. Ajmo i sad pokazati. Vektor AS i vektor SB. Vektor SB se nastavlja na vektor AS, znači primjenjujemo pravilo trokuta. Rezultat zbrajanja ta dva vektora će nam biti vektor koji ima početnu točku u početnoj točki prvoga, završnu točku u završnoj točki drugog vektora, a to je točka B. Znači, rezultat našeg zbrajanja će biti vektor AB. Idemo i na posljednji, odnosno C zadatak, trebamo zbrojiti vektore DC i BC. DC nam je gore. To nam je gore. BC. BC nam je vektor koji ide od točke B prema točki C. I njih dva imaju isto tako zajednički završetak, a to nam ne pomaže u zbrajanju. No, ako promotrimo vektor AB i vektor DC, leže na paralelnim pravcima, jer su stranice pravokutna paralela. Nasuprotne stranice su jednake duljine. Znači, i vektori DC i AB su oba imaju istu orijentaciju, usmjerena su nam prema desno. Znači da su ta dva vektora jednaka. A to znači da mi umjesto vektora DC možemo pisati vektor AB. Pa promotrimo sad što smo. AB plus BC. Znači AB plus BC. Prema pravom trokutu rezultat će biti vektor koji ima početnu točku u početnoj točki prvoga, a završnu točku u završnoj točki drugog vektora BC. Znači to će biti točka C. Dakle, dobili smo za rezultat da je zbroj vektora DC i BC vektor AC. Toliko za danas. Vidimo se na oduzimanju vektora.